Nebojša Zelenović, predsjednik Zajedno za Srbiju, predstavio je principe politike zasnovane na tri tačke i rekao da je od suštinskog značaja da se građanima Srbije ponudi jasna, konkretna i poštena politika koja će im vratiti veru da su i u Srbiji moguće promjene i dobar život. Srbija na zapadu znači jaku ekonomiju, nove investicije, znatno bolje plaćena radna mesta, daleko bolju zdravstvenu i socijalnu zaštitu, kvalitetnije obrazovanje, zdraviju životnu sredinu. Sve ovo je još kako moguće ako se za njega izborimo, kaže Zelenović i dodaje da su nova lica u politici, novi ljudi koji nisu odgovorni za propuštene šanse i nemaju teret prošlosti, ključni za izgradnju novog poverenja. Zelenović je također ocenio da kada se radi o rešavanju pitanja Kosova i Metohije, pozicija Srbije svakim danom postaje sve lošija, te da je državni interes da se do rešenja dođe u najkraćem mogućem roku. Zoran Vuletić, predsjednik Građanskog demokratskog foruma, rekao je da je glavni zadatak ove političke grupacije da građanima predloži jasnu i poštenu alternativu kompletnom establišmentu koji sada postoji u Srbiji. U Srbiji postoji značajan broj ljudi koji podržava principe oko kojih se mi okupljamo, ali do sada nisu imali koga da podrže. Naš zadatak je da tim ljudima ponudimo pravu, konkretnu alternativu oko koje će moći da se iskreno okupe. Vuletić je također ocenio da je puno prihvatanje vrednosti zapadnog sveta jedini način da i u Srbiji počne da se živi dobro, onako kako danas žive građani zapadnih država. Predsjednik Gradskog odbora Zajedno za Srbiju u Loznici Mihajlo Purić rekao je da je ukupna situacija u Loznici loša, da je stepen nezadovoljstva među građanima veoma visok i ocenio da je jasna alternativa oko koje će ljudi moći da se okupe upravo ono što je potrebno da bi mogla da počne istinska borba za promjene na bolje. Energija postoji, ljudi žele da se pokrenu u borbi za bolji život. Ova politika je odličan način da te ljude okupi i pokrene tu borbu, rekao je. Sa sastanka je upućen poziv na saradnju svim organizacijama i građanima spremnim da prihvate i podrže temeljne principe sadržane u tri tačke i naglašena spremnost na saradnju sa svim ostalim opozicionim grupacijama u borbi za obezbeđivanje fer uslova za slobodne izbore. Predstavljanje i širenje otvorene građanske platforme narednih dana, kako je najavljeno, bit će nastavljeno razgovorima u Boru, Zaječaru i Požarevcu.